Direktor Republičkog zavoda za statistiku Miladin Kovačević rekao je da je bilo 19.496 nevažećih glasačkih listića, odnosno 0,99% od broja glasača koji su glasali. Ovo nisu konačni rezultati, ali možemo smatrati da je to rezultat koji je veoma blizak konačnom rezultatu, rekao je on. Na pitanje novinara da li su zabeležene neregularnosti tokom glasanja na referendumu, predsednik RIK-a Vladimir Dimitrijević je odgovorio da do sada nijedan prigovor nije stigao na adresu RIK-a koji bi se odnosio neke posebne neregularnosti na bilo kom biračkom mestu. On je rekao da je glasanje građana sa Kosova i Metohije proteklo u najboljem mogućem redu, uzimajući u obzir sve okolnosti koje su pratile glasanje ovih glasača. Njima je omogućeno da glasaju 4 grada van teritorije Kosova i Metohije, rekao je Dimitrijević.